Dan armije Republike Bosne i Hercegovine potrebno je smatrati jednim od najbitnijih historijskih datuma za našu zemlju, smatra Mohamed Osmanović, predsjednik Unije veterana željezničara Bosne i Hercegovine, i dodaje da su se željezničari sa tuzlanskog područja u velikom broju odazvali na poziv da služe domovini početkom 90. godina prošlog vijeka. Mi smo imali oko 430 boraca, od toga 46 poginulih, među kojima imamo i najviša ratna priznanja, gdje jedan borac na željezničar ima zlatnu gljiljana i orden za hrabrost. Svečanost je organizovano i u povodu obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine i Dana željezničara BiH prisustvovao je i nosilac najvećeg ratnog priznanja zlatnog gljiljana Edin Haračić, koji je kazao kako se neprestano moramo prisjećati onih koji su dali živote za odbranu Bosne i Hercegovine, te o tome učiti nove generacije. Danas smo ovdje da iskažemo poštovanje poginulim našim saborcima koji su bili radnici željeznica Bosne i Hercegovine i čestitam na ovako lijepoj organizaciji i dočeku. Posebno nas raduje to što vidimo naše najmlađe koji imaju šta vidjeti i naučiti od nas i živih, i da ovo pamte zarad budućih generacija, kako zlo koje nam svi vidimo svakodnevno prijeti, bili spremni i znali da se Bosna je branila i da treba i u buduće da se brani zarad svih nas. Položaj željezničara u Bosni i Hercegovini, time i u federaciji, nije na zavidnom nivou, a potrebno je mnogo raditi i na unapređenjima u oblasti željezničkog saobraćaja, istaknuto je. Rusejla Halilović, članica Samostalnog sindikata željeznica Bosne i Hercegovine. Položaj željezničara jeste težak, međutim mi radimo i kod nas je generalno jedna parola: rad, red, rezultat. S obzirom da smo mi žila kucavica tuzlanskog privrede i tuzlanskog kantona, kao i bosansko-hercegovačke privrede, to je neosporno, a to što država ima sluha ili nema sluha, to je već stvar politike. Svečanosti obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine i Dana željezničara BiH, koju je organizovala Jedinstvena organizacija boraca Unija veterana, sekcija željezničara poslovnog područja Tuzla, prisustvovali su i mališani iz tuzlanskog obdaništa Poletarac i iz osnovne škole Lukavac.